Vodeće svetske kladionice danas predviđaju neizvesniju trku za predsjednika SAD nego pre desetak dana kada je kandidat republikanaca Donald Trump važio za blagog favorita u duelu sa Kamalom Harris iz vladajuće demokratske stranke. Dva dana uoči predsjedničkih izbora u SAD procjene kladionica su gotovo identične sa najnovijim rezultatima istraživanja javnog mnjenja. Prema kvotama koje kladionice kontinuirano ažuriraju, Trump je prešao u vođstvo početkom oktobra i od tada je njegova prednost postepeno rasla do pre desetak dana. Međutim, prednost Trumpa je od tada prilično smanjena. Kvote na pobjedu bivšeg predsjednika Trumpa danas se kreću od 1,8 do 1,83 u vodećim kladionicama, a na pobjedu potpredsjednice SAD Kamale Harris od 2 do 2,10. To znači da bi ih na uloženih 1000 dinara isplata bila od 1800 do 1830 dinara u slučaju pobjede Trumpa, a od 2 do 2100 dinara ako trijumfuje Harris. Na predsjedničkim izborima u SAD ne pobeđuje nužno kandidat sa najviše glasova na nivou cele zemlje, već onaj koji skupi najmanje 270 od 538 elektora privremenih delegata koji se u decembru sastaju da formalno izaberu predsjednika. Pošto je taj čin formalnost, pobednik je poznat čim se prebroje glasovi na izborima. U svakoj od 50 saveznih država bira se onoliko elektora koliko ona ima članova u Kongresu SAD, dok Distrikt Kolumbija, kojem je glavni grad Washington, daje 3 člana elektorskog koleđa. Kandidat koji pobedi u jednoj saveznoj državi dobija sve njene elektore osim u Maine-u i Nebraski. Pobednik je već sada poznat u 42 savezne države i distriktu Kolumbija, dok je u preostalih 8 kolebljivih država ishod u manjoj ili većoj meri neizvestan. To su Pensilvanija, Michigan, Wisconsin, Nevada, Georgia, Severna Karolina, Arizona i Iowa. Prema dosadašnjim kvotama vodećih kladionica, Trump je favorit u Arizoni, Georgiji i Severnoj Karolini, a Kamala Harris u Michiganu. Trump je favorit i u Iowi, koja se tek od pre nekoliko dana ubraja u kolebljive države na ovogodišnjim izborima. U Nevadi je u blagoj prednosti Trump, a u Wisconsinu Kamala Harris, dok su u Pensilvaniji potpuno izjednačeni kvota na pobjedu oba kandidata 1,9. Kladionice brzo prilagođavaju kvote zavisno od razvoja događaja i novih informacija, ali i one mogu da pogreše. Na predsjedničkim izborima u SAD 2016. godine kandidatkinja demokrata Hillary Clinton bila je ubedljiva favoritkinja sa kvotom 1,25, dok je pobednik Trump praktično smatran outsiderom, budući da je kvota na njegovu pobjedu bila 4. Ipak, postoje i tvrdnje da kladionice bolje predviđaju ishod izbora kada je razlika između kandidata minimalna kao ove godine nego kada je neko favorit kao 2016. godine. Kada je reč o istraživanjima javnog mnjenja, najnovija anketa portala 538 specijalizovanog za predsjedničke izbore u SAD u skladu je sa procenama kladionica. U Pensilvaniji Trump ima 47,9%, a Harris 47,6%, dok potpredsjednica SAD ima prednost u Michiganu od 0,7% i u Wisconsinu od 0,8%. Trump u Nevadi ima prednost od 0,7%, u Severnoj Karolini od 1,3%, u Georgiji od 1,5%, a u Arizoni od 2,6%. Kada je reč o Iowi, u kojoj je Trump pobedio i 2016. i 2020. godine, postoje značajne razlike između najnovijih anketa. Prema anketi lista Des Moines Register i kompanije Mediacom, Harris u Iowi ima čak 3,0% prednosti, 47:44%, dok druga istraživanja pokazuju da je Trump i dalje ispred potpredsjednice SAD u toj saveznoj državi.